Pokajna molitva. Care večni i Gospode nebesa i zemlje, Isuse Hriste, Bože naš, milostivo čuj i usliši molitvu nas grešnih i nedostojnih slugu i sluškinja Tvojih. Nas radi, Gospode, Ti si ispio čašu gorčine, od bezakonika na krstu prikovan. Strašne muke si pretrpeo na krstu, Iskupitelju naš, i krv svoju prečistu izlio, da nas grehom prokažene očistiš, isceliš, osvetiš i udostojiš carstva Tvoga. No mi se pokazasmo kao lenjive sluge, lenjiva uma i srca, i raslabljeni od bezakonja prezresmo preveliku žrtvu Tvoju za nas. I okrito smo se od Tebe, da potražimo spasenje onamo gde spasenja nema. Položi smo svoju nadu ne u Tebe, koji jedini možeš pomoći i spasiti, nego u sebe i u ljude i u varljive stvari i u prolazne sujete sveta ovoga. Zato su nas na krivim putevima našim susrele sve bede i sve nevolje ovoga sveta. Jer ostavi smo Tebe, bogati izvor vode žive, i pođu smo da tražimo vodu u pustinji. Ostavi smo Tebe, hleb života, i poče smo hraniti duše svoje pogubnom i truležnom hranom greha. Ostavi smo Tebe, svetlost svijeta, zaluta smo u tamu, u kojoj se ne vidi ni čovek, ni Bog. Napusti smo Tebe, koji nas nikad ne napuštaš. Napusti smo Tebe, jedinog čovekoljubca i vernog prijatelja svih ljudi, i odosmo kucati na neprijateljska vrata, tražeći prijatelje među neprijateljima, spasioce među čovekubicama i pomoćnike kod onih koji odmažu. Zato se kajemo, Gospode svesilni, pomozi nam da se još više kajemo. Kajemo se gledajući u Tebe raspetoga na krstu, iz ljubavi prema nama. Kajemo se gledajući u glavu Tvoju božansku, uvenčanu trnovim vencem, da bi uvenčao nas vencima neprolazne slave nebeske. Kajemo se gledajući u otvorene rane na telu Tvome i u krv Tvoju prečistu, izlivenu dragovoljno za očišćenje i isceljenje grehovnih rana naših. Kajemo se i priklanjamo glavu i kolena pred krstom Tvojim. Pomozi nam da se još više pokajemo. Pokajane, pomiluj nas, Isuse, Sine Božiji, jer samo nas milost Tvoja može spasiti. Ne ostavi nas same sebi, jer bez Tebe ne možemo ništa učiniti. Ne odstupi od nas, da ne postanemo plen adskih sila, no brzo nam priteci u pomoć i spasi nas. I daruj nam blagodatnu silu Duha Tvoga svetoga, kao što si darovao svetim apostolima i ugodnicima Tvojim, da bi se Duhom Tvojim očistili i iscelili, i prosvetili i preporodili, te da bi pojedinačno i svenarodno, kao deca svetlosti, mogli, slično anđelima, slaviti i hvaliti Tebe, Spasitelja svoga, sa Otcem i Duhom Tvojim svetim. Milostivo čuj pokajnički glas naš i usliši nas preko molitava prečiste Tvoje matere i svih Tvojih svetih. Amin.